Još brže i još jeftinije surfanje uz kablovski internet TX TV. Od 4. marta povećanje brzine interneta i do 4 puta uz nove niže cijene. Odaberite brzinu u skladu sa svojim potrebama od 1, 4, 8 ili 16 megabita po cijenama od 15 do 45 konvertibilnih maraka. Za dodatne informacije pozovite 302-333. TX TV, vaša kablovska televizija. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo: povećana koncentracija aflatoksina pronađena u još 4 vrste mlijeka. Iz godine u godinu raste broj bolovanja u Tuzlanskom kantonu. Jesmo li stvarno bolesni? Objavljeni rezultati testa fizičke spremnosti za policajce i mlađe inspektore. Pristigle presude o naplati prinudnih potraživanja u Livnici Čelika Tuzla. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Konzervirani premi goveđi proizvodi su spoj prefinjenog okusa, pažljivo biranih sastojaka, originalne recepture u jedinstvenoj i prepoznatljivoj ambalaži. Goveđi gulaš, narezak, goveđi ragu i mesni preliv za tjesteninu, neka upotpune vašu trpezu. Premi, blago okusa iz Memproma. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Povećana koncentracija aflatoksina pronađena je u još 4 vrste mlijeka. Uzorci u kojima je sanitarna inspekcija Ministarstva zdravlja Republike Hrvatske pronašla aflatoksin uzeti su s polica trgovačkih lanaca. Sanitarna akcija Ministarstva zdravlja provela je uzorkovanje mlijeka u maloprodajnim lancima Konzumu, Mercatoru i Lidlu. Rezultati analize ukupno 12 uzoraka mlijeka uzetih s polica trgovina pokazali su da kod 4 uzorka nivo aflatoksina prelazi zakonski dopuštene granice. Na analizu je uzeto mlijeko 4 proizvođača iz Hrvatske, 5 iz Bosne i Hercegovine i 3 iz Evropske unije. U 4 uzorka pronađena je povećana koncentracija aflatoksina. Sporni sastojak pronađen je u Dukatovom trajnom mlijeku od 3,8% mliječne masti, zatim u Mercatorovom mlijeku od 2,8% mliječne masti koje je proizvedeno u Tuzli. Aflatoksin je pronađen i u Lidlovom trajnom mlijeku od 2,8% mliječne masti, također proizvedenom u Bosni i Hercegovini, te u Megle mlijeku od 2,8% mliječne masti, u kojem je pronađena do sada najveća koncentracija aflatoksina od čak 0,3 mikrograma, prenosi indeks.hr. Nakon što je postignut dogovor o uplati jedne plate radnicima Livnice Čelika Tuzla, kapija fabrike jutros je ponovo otvorena. Radnici nisu dobili ukupno 20 plata, ali resorno ministarstvo poduzima sve napore kako bi se situacija riješila. Stižu i presude za namirenje potraživanja od strane pojedinih radnika. Meho Mehmedinović nekada je bio na čelu sindikata radnika u Livnici Čelika Tuzla. Penzionisan je 2005. godine, no nije mu uplaćen radni staž za 6 godina. Zbog svojih potraživanja podnio je tužbu nadležnom općinskom sudu u Tuzli. Bankovni računi Livnice su blokirani, stoga sud odlučuje da se sprovede prinudna naplata iz pokretne imovine. Plenitbe koje su, se trebaju da vrše, one se vrše na osnovu nekih pokretnina, a ti pokretnina u Livnici Čelika u krugu ama baš nikakvih nema. Što sam provjerio i vidio, a to se sve odnosi na uvezivanje radnog staža, na isplatu plata i tako dalje radnicima. Ukoliko se ne izvrši isplata potraživanja, sud nalaže prinudnu naplatu u prisustvu stranaka te sudske policije. Mehmedinović je samo jedan od nekoliko radnika koji su dobili predmet na sudu. Meni je jako žao tih radnika, bio sam dole radnik, vidio sam kako je, šta je, i ja cijenim njihov rad i cijenim da i
istraju koliko mogu. 5 dana gladovanja je zaustavljeno nakon što je postignut dogovor sa resornim ministarstvom Tuzlanskog kantona. Čeka se i da obećana plata bude uplaćena i radnici nastavljaju sa proizvodnjom. Ukoliko se odluka ne ispoštuje, radnici ističu da 20. februara ponovo stupaju u štrajk glađu. Kada su u pitanju doprinosi za zdravstveno, ministarstvo je taj problem riješilo. Što se tiče zdravstvenog osiguranja, ministarstvo je izašlo u susret, imamo do marta da možemo overavati knjižice, a što se tiče uvezivanja radnog staža, svaki penzioner koji ide u penziju, ministarstvo izlazi i tu u susret, pa nam uvežu radni staž da penzioneri krenu u penziju. Kada je u pitanju blokada računa, Begović ističe da se taj problem nastoji otkloniti. Tada bi se radnicima ispoštovale odluke o potraživanju, a za sada treba učiniti sve kako bi Livnica ipak opstala. Bolovanja u Tuzlanskom kantonu iz godine u godine rastu, a time izdvajanja Zavoda zdravstvenog osiguranja za ove namjene. U prvih 6 mjeseci u 2012. godini propisano je oko 600.000 dana bolovanja, a pravo bolovanje iskoristile su 16.853 osobe. Najčešće bolesti zbog kojih radnici odlaze na bolovanje su duševne te kardiovaskularne bolesti, a zatim i bolesti kičme. S obzirom da naš kanton spada u red industrijskih teritorija, samim tim povećan je i broj bolovanja u odnosu na ostale kantone u Federaciji Bosne i Hercegovine. Uzmemo li u obzir da je od ukupno zaposlenih 92.667 osoba u našem kantonu, čak njih 16.853 koristilo bolovanje. To je dodatni problem kako za fondove Zavoda zdravstvenog osiguranja, tako i za same firme, koje na njihova mjesta moraju upošljavati nove radnike. To je isključivo primjetno u javnim ustanovama. To je naravno veliki broj i taj broj ili opterećuje privredu ili u drugom dijelu vezano za bolovanja preko 42 dana, a koja financira Zavod zdravstvenog osiguranja. Dakle, to ide na teret Zavoda zdravstvenog osiguranja. Ono što zabrinjava je podatak da neki ljekari na svoju ruku vrše propisivanje bolovanja, što predstavlja problem i komisijama koje su zadužene da prekinu ili produže bolovanja. Te komisije su isključivo desetkovane manjkom ljudstva, tako da neki duži vremenski period čekaju na samu kontrolu, a u međuvremenu zavod mora isplaćivati zakonom propisane obaveze, kao što su zdravstveno osiguranje, naknada plaća te naknada putnih troškova u vezi sa korištenjem zdravstvene zaštite, kao i zdravstvenu zaštitu članovima porodice onoga koje je na bolovanju. Kako bi se to spriječilo, direktori domova zdravlja su dužni oformiti komisije u svojim ustanovama, koje će to brže raditi, a ukoliko bude žalbi, to bi odradila drugostepena komisija. U Zavodu zdravstvenog osiguranja imamo drugostepenu komisiju koja je u 2012. smanjila za 30% od 1900 slučajeva koji su došli u nadležnost komisije, dakle smanjili su za 670 tih bolovanja. Rančić smatra da se hitno treba napraviti bolja saradnja sa komisijom za procjenu radne sposobnosti koja je na federalnom nivou, a s kojom zavodi nema baš dobru saradnju. On je za Radio Televiziju Slon kazao i da se u rješavanje ovog problema trebaju svi zajednički uključiti, jer pojedinačno se ništa neće riješiti. Komisija za izbor i imenovanje Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona završila je bodovanje svih disciplina i kandidata koji su konkurisali za posao u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Rezultati fizičkog testiranja objavljeni su danas. Nakon bodova sa testa fizičke spremnosti koji će biti pridodati onima sa testa općeg znanja sa kandidatima će biti obavljen intervju, nakon čega slijede sigurnosne provjere. U Ministarstvu unutrašnjih poslova se nadaju da će za mjesec dana biti okončana kompletna procedura, tako da će se tačno znati kojih 40 kandidata ispunjava uslove za prijem za policajca, te 10 za mlađeg inspektora. Datum, mjesto i vrijeme održavanja predviđenog intervjua bit će objavljeno naredne sedmice. Lista s imenima dostupna je na portalu rtvslon.ba. Otkako je prije 2 godine donesen zakon o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju osoba sa invaliditetom na području Federacije Bosne i Hercegovine, preko određenog fonda zaposleno je 250 osoba. Pomenutim zakonom poslodavci su dužni, ukoliko ne uposle osobu sa invaliditetom, uplatiti određena sredstva na račun fonda.
Nakon završene srednje škole, više od 10 godina Tifa Tučić je bila na spisku Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. 2004. godine odlučila se upisati Filozofski fakultet na kojem je diplomirala 2007. godine. Budući da je slijepa osoba, putem Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Federaciji Bosne i Hercegovine, 30. septembra prošle godine dobila je posao u Udruženju građana sa oštećenim vidom Tuzla. Ja u stvari vodim, da sam jedan vid koordinatora ovaj programa udruženja i fond daje određeni dio sredstava za prilagođavanje radnog mjesta. Znači imam ovaj prilagođeni kompjuter, ovaj skener, tako da sam gotovo potpuno samostalno u svom poslu. Tifa Tučić jedna je od 250 osoba koje su svoje zaposlenje nakon dugogodišnjeg čekanja dobile uz pomoć Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na području Tuzle uposleno je 25 osoba sa invaliditetom u posljednje dvije godine. Na području Tuzlanskog kantona u januaru mjesecu 2013. godine nalazilo se 98.737 nezaposlenih osoba, od kojih 2.131 invalidna osoba, i to 1.275 ratnih vojnih invalida i 856 ostalih invalida. Prema Zakonu o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju osoba sa invaliditetom na području Federacije Bosne i Hercegovine, svi pravni subjekti dužni su shodno broju uposlenih zaposliti osobe sa invaliditetom. Ukoliko poslodavac ima 16 radnika, dužan je zaposliti jednu osobu sa invaliditetom. Ukoliko tu obavezu ne izvršava, znači ukoliko ne uposli osobu sa invaliditetom, dužan je uplaćivati u fond 25% od prosječne plate u Federaciji Bosne i Hercegovine na onaj broj zaposlenih koji je dužan bio zaposlen. A koliko su poslodavci skloni zapošljavanju osoba sa invaliditetom? Poslodavci imaju predrasude koje proizilaze iz neznanja. Ne znaju šta osobe sa invaliditetom mogu, a šta ne mogu. I to je vjerovatno razlog. A drugi razlog je nedovoljno informacija o Zakonu o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom u Federaciji i o Fondu za profesionalnu rehabilitaciju. Za one koji ne znaju, Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Federaciji Bosne i Hercegovine pružaju novčanu podršku poslodavcima za svaku uposlenu osobu sa invaliditetom. Građani se nerijetko odluče otići na javne česme kako bi obezbijedili svojoj porodici vodu za piće, vjerujući da je bolje kvaliteta nego gradska voda. Međutim, koliko je to zapravo tačno? Koliko se često provjerava ispravnost vode sa javnih česmi? Zavod za javno zdravstvo kao kantonalna institucija vrši nadzor nad kvalitetom vode za piće javnih česmi. Međutim, ne postoji određen plan na osnovu kojeg se vrši kontrola ispravnosti te vode. One aktualne česme za koje znamo, znači iz podataka mjesnih zajednica, da se koriste kao mjesto sa kojih se veći broj stanovnika snabljava vodom i bivaju predmet naših analiza. Što se tiče dinamike kada radimo analize, mi uglavnom analize radimo ovisno o, da kažem, postojanju rizika za zdravlje stanovnika. Ono što predstavlja najveći problem, ističe Mulička, je nepostojanje registra. Znači, nema javnog registra svih tih vodnih objekata, niti je evidentirano ko je vlasnik. Tako da je to uglavnom aktivnost zavoda u saradnji sa mjesnim zajednicama i sanitarnim inspekcijama, a nekada i po dojavi građana. Posljednja kontrola vode sa javnih česmi izvršena je krajem avgusta i početkom septembra prethodne godine, kada je ukazano prisustvo određenih kontaminanata u vodama. Međutim, kako navodi direktorica Mulić, to je bila posljedica suše. Međutim, uglavnom su te vode zadovoljavajuće kvaliteta, a ako nađemo određene nepravilnosti i neusaglašenosti sa zdravstvenom ispravnošću, pravilnicima koje realizuju ovu djelatnost, znači vezano za hemijsku, mikrobiološku ispravnost vode, onda to rešavamo u kontaktu sa lokalnom zajednicom. Analize vode sa javnih česmi se vrše uglavnom u ljetnom periodu i za vrijeme većih padavina, kada može doći do kontaminacije. Ukoliko imaju sumnju na ispravnost vode, nerijetko se i sami građani obraćaju zavodu. Ova institucija će u martu, kada se obilježava Svjetski dan voda, izvršiti analize vode iz javnih česmi na području cijelog kantona i obuhvatit će uglavnom sve česme iz kojih se koristi voda.
BH Telekom DD Sarajevo je 12. februara ove godine dobio pismeno obavještenje odbora javnog RTV sistema Bosne i Hercegovine, u kojem se navodi da je visina RTV takse usklađena sa zvaničnom stopom inflacije u Bosni i Hercegovini u 2012. godini. Tako će od 1. marta 2013. godine doći do povećanja RTV takse i ista će iznositi 7,5 konvertibilnih maraka. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba. Vijesti možete pratiti putem teleteksta na programu televizije Slon Ekstra. Hvala na pažnji i do gledanja.